Predstavnici radne grupe parlamentarnog dijaloga za sprovođenje slobodnih izbora posjetili su Državnu izbornu komisiju i ocijenili da ona još nije pripremila sve uslove za održavanje poštenog glasanja na parlamentarnim i lokalnim izborima naredne godine. U DPS-u apeluju na tu instituciju da što prije ojača svoju službu i primijeni nove nadležnosti koje su joj pripale po izbornom zakonodavstvu. Predstavnici radne grupe će o svojim zapažanjima obavijestiti lidere stranaka koji će se sastati 21. decembra. Predstavnici opozicije u radnoj grupi ocijenili su da Državna izborna komisija za sada nije spremna da sprovede izbore na zakonit način koji rezultate neće dovoditi u sumnju. Komisija ima nove nadležnosti da kontroliše promjene u biračkom spisku i primjenu sistema za elektronsku identifikaciju, a od stranaka su došle različite informacije o tome kada će za to biti osposobljene. Ako me pitate sada kao političara, kao nekoga koje već dvije sedmice uporno istražuje gdje je problem, kad će to biti, mi to ne znamo zbog toga što ne znamo kad će Ministarstvo unutrašnjih poslova u konačnom, pa ni u 10 dana, možda ni u cijeli mjesec, završiti cijeli svoj posao. To je ono što možemo izvijestiti i političke lidere. To je nešto što bi predsjednik vlade Crne Gore morao da zna. Pa smo dobili uvjeravanja, i to želim da podijelim sa javnošću, da će do sredine januara biti donešena uputstva, pravilnici i sve što je potrebno da bi se sproveli izbori shodno novim pravilima, a najvažniji od njih je elektronska identifikacija birača. Predstavnik MANS-a Vuk Maraš ocijenio je da Državna izborna komisija je najslabija karika u lancu sprovođenja izbora. Zašto ovo kažem? Dakle, u situaciji kada vama MUP krajem januara uz veliko kašnjenje konačno obezbijedi novi birački spisak, Državnoj izbornoj komisiji treba 10 mjeseci da počne da taj birački spisak kontroliše, iako je to mnogo jednostavniji, sav su posao prethodno dobili nego to. Dakle, 10 mjeseci ovi ljudi nisu bili u stanju da sjednu, da nađu službenike i da podijele posao i da kažu u redu, ovo je metodologija po kojoj će se birački spisak kontrolisati. Državna izborna komisija morala bi da finalizuje prateće podzakonske akte, uputstva za rad biračkih odbora i ojača stručnu službu, kažu u DPS-u. I o tome smo danas razgovarali i dali određene sugestije i molbu prema Državnoj izbornoj komisiji da što prije sagleda aktuelnu sistematizaciju, da se obrati administrativnom odboru parlamenta Crne Gore sa porukom da ćemo ubrzati donošenje tog akta o sistematizaciji kako bi stručna služba Državne izborne komisije u narednom periodu bila još ojačana. Simović tvrdi da ga ohrabruje što su predstavnici svih političkih partija koje sjede u Državnoj izbornoj komisiji danas bili na sastanku, misleći na DPS, SDP, Bošnjačku stranku, Novu, Pokret za promjene i SNP. To cijenim kao jedan veoma odgovoran odnos članova Državne izborne komisije koji su u Državnoj izbornoj komisiji u ime tih partija. A dozvolite i više od toga. I više od toga kao jedan dobar signal, da kažem, spremnosti preuzimanja odgovornosti za sve ono što su obaveze makar ovog državnog organa za sprovođenje izbora koje i oni preuzimaju kao što su i preuzeli u momentu kad smo zajednički kreirali izborno zakonodavstvo. Predstavnici radne grupe će o svojim zapažanjima obavijestiti lidere stranaka koji će na sastanku 21. decembra odlučiti o tome da li će se njen rad nastaviti.